Šta treba? Stojana mogu dobiti? Molim? Opalim te golim. Jel' tako? Tako. Allah ti vera, svaka ti čast. Ali si domaćin, čestitam ti. Mustafa, da ti čestitam Božić. Da me uvatiš za kurac. Mustafa. Da me uvatiš za kurac, jebem ti sve živo. Mustafa, jesi... Ko te jebe vaš konja? Si išao u džamiju, Mustafa. Ko zove? Zio mi pičku. Išao? Hoću. Hoćeš? Da. Izvolite sa sve kožu i iza dlake da je pokrkaš. Muš jebem te bagatelu. Imaš da ti mariš kave pičku ko drugo ništa. Smrkao da Bog i sve ti šmrkalo po kuće što je imao do života. Ne umelo da govori, nego samo neka smrče i ne hrče. Babo. Ne utavi. Babo, da te pitam nešto. Jebala te baba, koji si mi kurac lepce? Babo. Koji si mi kurac, kudim žena moja? Ben ti dete krvavo. Sad ti mi ustatiš u sere, stalno me bablati zajebavaš. Da te čurim na ovaj kurac lipov. Muš jebem te bagatelom. Na šta da me turiš? Govori usta te jebem, da mu pičko korelu. Jeli, baba? Muš jebem te usta. Gde ti je Stojan? Naš jebote Stojan i otac i majka i sestra i čerka i svi te redom jebali. Molim. Opalim te golim. Dobro baš. Jel' ima još nešto? Stojane, šta god ti želiš. Jeli? Jel' ima još nešto? Šta god ti želiš. Šta bi imao ti da mi daš na jebanje? Pa Predu, recimo. A? Predu. Jebote i predaj ti njega. Stojane. Šta ćeš? Stojane. Jo, mame ti ga nabijem u pičku. Leterske, jebem ti sve živo, pa koji da si. Stojane. Jebem ti mamu i mamicu i sve ti živo jebem. Majmune. Alo. Jebem te bilo rđo jedna, jebem ti kolače. Majmune. Jebote majmun, jebala te cerka, jebala te žena, svi te jebali, mame ti ga nabijem slepačke, ti nemaš pojma o životu gde živiš. Ko zove? Alo. Je tu Pera? Koji Pera? Što ti ga stera? Tebe, u usta nek ti ga stera. Baba. Znaš, muš jebem te vaš konja. Daj mi Stojana. Muš vaš konja. Baba. Muš vaš konja. Da te pitam nešto. Muš vaš konja. Baba. Muš da te pitam vaš nešto. konja. Kako... Muš vaš konja. Kako je kila Stojana? Muš vaš konja dokle da mi dosađuješ ovoj pičke okorele. Čekaj. Muš vaš konja. Pa baba. Znaš nešto bolje. Molim. Opalim te golim. Jebem tu pičku. Baba. To je osobna. Hoćeš još da poješ govorim? Dete ti krvavo jebem. I majku i oca. Jebem ti detence. Što ga imaš krvavo ono što ti ga zadeo. Da me ti obališ gori. Jebem ti dete krvavo. Dobro, treba me zeza gore. Znači, ja ne smijem da držim moju slušalicu na mesto, a? Jebem ti dete, majčino. Da Bog ga pogino tim krenu iz Avlije. Dete ti krvavo cigansko jebem. Ko ti drži dušu ustate i vem da ti Boga tu moru. Jeba ću ti nanu naniju. Mrsiti ti se kosti. Jebem ti dete krvavo. Da li imaš dušu, da li imaš karakter i osle kod sebe? Ja sam odstranila. Mame ti ga pokvare, ne nabije, zato sam ga platio. Dete ti krvavo jebe. Da to da ti ne pevao i ne pušao u Avlije. Sam ti se dalje svi u skor. Ko zove? Baba. Alo. Kućeš kurac? Jel zaguljuješ, baba?
Da mu uvati za pičkovu rutavu. Rutava? Rutava. Ja. Da bi ceo sram te bilo, barabo. Pa teo bi Stojana, moram da... Mrš jebote Stojan i otac i čerka i majka i sna i sve živo što imaš. Baba, znaš šta sam teo ti Mrš kažem? jebem te bagatelova Živko. Imam da ti kažem Te nešto. jeba kad nema žutu banku. Imam nešto da ti kažem, Ko te baba. jebe? Mrš! Baba. Kurac da mi sad govori. Govori. Baba. Ćeš kurac. Da ti kažem nešto. Bem ti dete krvavo. Da Bog da te Bog mučio kad umirao. Kad umirao Bog te mučio i ti mene što mučiš. Baba, samo ti kažem nešto važno. Mrš jebotata, ti da mi kažeš. Evo, da ti kažem nešto. Mrš! Održi! Održi! Mrš! Ludaku! Ti si polude u topornicu pustati materina. Da te pitam. Polnicu ustati tu sedem i nagovorim puna. Da Bog, da te Bog muči ovako i ti mene što vrćeš napolja. Bem ti dete krvavo. I majku i oca da ti dadu ruke to. Padnu, bem te usta prištu dalje i rak te stego. Rak te da Bog da stego u grlo. Rak te stego. Rak te stego. Stego usta te jebem te da pado na zemlji. Stegni me za kitu, baba. Mrš je boca. Halo? Halo? Ko je? Dobar dan, treba da vas pitam nešto. Pitaj mi. Stojane, kakav si na dojenju? Pitam vas ko ste vi? Stojane, kakav si na dojenju? Žensko i muško, mame ti ga nabijem. Koju si mi knjigu poslao, bem ti sve živo. Jel ti stigla knjiga? Jebem li ti detence krvavo? Koja ti je knjiga stigla, majmune? Li ti nanicu, pičku, doći ću ti do glave. A čekaj, koja ti je knjiga stigla? Da. Stojane, jel ti bio poštar? Jel ti dono pismo? A sad te interesuje? Pa jesi čitao knjigu što sam ti poslao? Jesi mi poslao? Jesam. Odakle si je pustio? Pa, mogu da ti ja... Odakle ti je stigla, šta misliš, iz Amerike? Ja tebe, odakle si je ti pustio? Pustio sam je, iz dupeta sam je pustio. Odakle? Iz dupeta. Iz dupeta? Da. Da Bog da ti deca nemaju, a sreću i ti. Jeli, Stojane?